Poslije dužeg vremena, Orjanska ulica u Podgorici dobila je novi modernizovan izgled jer je završena njena rekonstrukcija. Poseban akcenat stavljan je na pješake, pa veliki dio ulice čine trotoari. Pored toga, uz ulicu će biti i široka biciklistička staza, objašnjava direktor gradskog preduzeća Putevi Radoš Zečević. Radi se od 1600 metara ulice koja je prosječno široka 6 metara i naravno sa obe dvije strane urađen trotoar na dužini od 1250 metara. Na jednoj strani gdje je to bilo moguće urađen trotoar od 3 metra, a na drugoj strani onoliko koliko je to bilo moguće. Radovi su između ostalog obuhvatili temeljnu sanaciju kolovoza, sanaciju parking mjesta, kao i obilježavanje horizontalne i ugradnju vertikalne signalizacije. Zečević priznaje da su se mještani Orjanske ulice načekali, a razlog je, kako tvrdi, pad tendera gradskog preduzeća Vodovod i kanalizacija zbog nedostatka cijevi. Da nismo uradili atmosfersku kanalizaciju, ljudi koji tamo žive znaju da su prilikom obilnih kiša bukvalno rijeka išla tom ulicom. Sada će sve to biti kanalisano i nadam se na opšte zadovoljenje svih građana koji tamo žive. Zečević zaključuje da se krajem nedjelje očekuje završetak svih radova jer su ostali neki sitniji, pa Orjanska ulica do tada neće biti puštena za saobraćaj u punom kapacitetu.